život. Da, ali vidimo po snimcima šta oni uzvikuju i ostalo i po načinu kako su po znacima navoda overavali žrtve za one koje, kojim bi se našli tu, to su stravični snimci. Oni su na sebi imali kamere i ja sam video te snimke i to je stvarno grozno, a s druge strane, opet kažem, čudno mi je, navodno je bilo samo u tom celom tržnom centru samo trojica čuvara i to oni koji imaju neke palice, znači uopšte nisu čak... Pa evo imate Evropejski tržni centar u Moskvi, ne, bilo je sigurno, ne, na tržnom centru je bilo više čuvara, imate više ulaza, na svakom ulazu da, tri čuvara stoje i koliko se ja sjećam, čuvari u tržnim centrima nisu imali oružje. Pa, je li imaju oni kade vrata u tržnim centrima? A kada je vrata, moraš mi pomoći. Pa to su oni kao skeneri kad ulaziš. Da, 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 da. Na većini postoji, da. Na većini postoji, ne mogu da tvrdim. Svima skeneri postoje čak i na ulazu u metro. I ja ukoliko idem sa ruksagom u koji staje kompjuter, manjim ruksagom mora da proće. Neka torbica ne provjerava se, ali u metrovu se provjerava uvijek. A i ti ljudi koji stoje u metrovu, oni nisu takođe naoružani. Šta nam govori činjenica da su svi izvršioci iz Tadžikistana, odnosno da su Tadžici? Sad, da li su baš iz samog Tadžikistana ili su iz nekih drugih država, pa, ali da su Tadžici po nacionalnom... Tadžika više živi u Afganistanu nego da. U Tadžikistanu, međutim oni su državljani Tadžikistana. Meni odmah prvog momenta kada sam u subotu ujutro vidio da su oni identifikovani, bila mi je asocijacija jedna, kasnije mislim da su to izvaničnici iz Moskve došli do sličnog nekog zaključka. Ovo je bila pažljivo planirana operacija da se u Rusiji izazovu međunacionalni sukobi i međuvjerski. U Rusiji postoji 196 nacionalnosti, za 196 nacionalnosti Rusija je matična država. Samo u Dagestanu živi preko Republici Dagestan 30 autohtonih naroda. Po Sibiru, po Dalekom istoku, po raznim, dakle Kavkazu, to su desetine naroda. Većina su, postoji pravoslavna slovenska većina i postoje dakle drugi narodi koji su i islamske vjeroispovijesti, ima i budista, ima i naravno građana Rusije Jevreja, ali... u ovom momentu Ukrajina i Zapad su na različite načine očekivali da će se Rusija destabilizovati. Sjetimo se posle prvog paketa sankcija kada je Ursula von der Leyen izgovorila sa puno optimizma sa njene strane, ruska ekonomija i privreda će momentalno stati. Pa posle trećeg paketa sankcija pitanje trenutka je kad će Rusija bankrotirati. Pa se broj paketa sankcija povećao na 13, a ruska ekonomija je u mnogo boljem stanju nego ekonomija većine članica, zemalja članica Evropske unije. Na ekonomskom, socijalnom i političkom polju nije došlo do destabilizacije. Slučaj smrti lidera opozicije Alekseja Navaljnog takođe je, Zapad je očekivao da će to može da bude element podsticanja njegovih protivnika, da oni izađu na ulice, da oni iskažu svoj stav protiv vlasti i da to dovede do neke destabilizacije, sporne osporavanja izbora, otežavanja izbornog procesa, to se nije desilo.